Samostalni sindikat Tigar Tires sa velikim uspehom funkcioniše od samog osnivanja. Kako je gostujući u emisiji Boje grada rekao Jovan Mijalković, predsednik samostalnog sindikata, najnovije aktivnosti sindikata bile su vezane za kolektivne ugovore, povećanje cene rada, toplog obroka, regresa i ostalih povoljnosti za radnike. 2018. godina je bila uspešna godina. Mi smo 2018. kao što se ranije isticao, potpisali novi kolektivni ugovor. Povećana je plata, topli obrok, regres i ostalo, i to nam sad predstoji za 2019. godinu. Znači, pregovor, osim pregovor kolektivnog ugovora, naravno, kolektivni ugovor traje 3 godine i novi ugovor će biti potpisivan tek tamo 2021. godine, ali nam predstoje pregovori za povećanje plate. Znači, povećanje osnovne zarade u Tajersu i nadam se da ćemo povećati platu bar za troškove inflacije, odnosno potrošačke korpe. Jer to je pokazatelj i reper oko koga se sve vrti. Sindikat upravlja i fondom za pomoć teže obolelih radnika i članova njihovih porodica, ali se sredstva iz ovog fonda koriste i za finansiranje prevencije radne invalidnosti u rehabilitacionim centrima i organizovanje putovanja radnika u inostranstvo. Imamo taj pravilnik koji je potpisan sa kolektivnim ugovorom sa Tigar Tiresom i sindikatom. Znači, on se sastoji iz toga da svi radnici koji imaju problema zdravstvenih koštano zglobnog sistema, štitne žlezde, bolesti pluća, kardiovaskularnih problema, da donesu dokumentaciju u sindikatu. Znači, krenulo se ove godine od 3. januara primanje dokumentacije do 15. februara. Posle toga će tu dokumentaciju da pregleda 4-člana komisija, 2 člana su iz firme Tigar Tiresa, od poslodavca, i 2 člana iz sindikata, to jest ja i Jovan, pošto smo jedini plaćene funkcije. Radnici prošle godine su koristili nekih 50-ak radnika je koristilo to banjsko lečenje. Jedna od aktivnosti sindikata jeste i organizovanje porodičnih letovanja za radnike uz određene povoljnosti.